očekujem od glasača koji glasaju na teritoriji opštine Klokot Vrbovac da će pokazati političku odgovornost. Takođe očekujem da će izborni dan proteći mirno i bez tenzija. Očekujem da će glasači iskoristiti svoje demokratsko pravo da glasaju i ne samo da glasaju, nego da izaberu gradonačelnika koji će zastupati njihove interese na najbolji mogući način.